Pratite program radio televizije Stara Pazova, ovo su najvažnije vesti dana. Predsjednik Republike Srbije Aleksandar Vučić primio je danas ministra spoljnih i evropskih poslova Slovačke Republike i predsjedavajućeg OEBS-a Miroslava Lajčaka. Vučić je izrazio veliku zabrinutost zbog dešavanja na severu Kosova i Metohije i upozorio da Priština jednostranim i provokativnim aktima izaziva napetost i pogoršanje bezbednosne situacije. Ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić također se sastao sa ministrom inostranih poslova Slovačke, koji je u svojstvu predsjedavajućeg OEBS-a učestvovao na Skupštini Interparlamentarne unije koja se održava u Beogradu. Portparolka Ruskog ministarstva spoljnih poslova Marija Zaharova izjavila je danas da nije saglasna sa izjavom budućeg evropskog komesara za spoljnu politiku i bezbednost Josepa Borela da ako Kina, Indija i Rusija ne priznaju Kosovo, ono neće biti država, istakavši da Kosovo i nije država. Srbija je pokazala da je otvorena zemlja za sve, rekla je danas na konferenciji povodom završetka 141. zasedanja Interparlamentarne unije u Beogradu predsjednica Skupštine Srbije Maja Gojković, navodeći da je bilo više od 2000 učesnika. Gojkovićeva je istakla da je danas potpisana Beogradska deklaracija koja potvrđuje zalaganje poslanika iz 140 zemalja za mir i poštovanje međunarodnog prava. Ako Komisija Svetske banke odobri projekat za proširenje i izgradnju luke u Sremskoj Mitrovici, vredan preko 20 miliona evra, taj grad dobio bi luku u kojoj bi bili terminali za naftu, žitarice, deponije peska i šljunka, a tu bi bila i smeštana i carina i rečna policija. Sve to doprinelo bi da taj grad postane logistički centar za rečni transport i razvoj ove grane saobraćaja. Predsjednik pokrajinske vlade Igor Mirović uručio je danas ugovore vredne 50 miliona dinara za nabavku opreme za proizvodnju vina i rakije i za sufinansiranje investicija za nabavku opreme za proizvodnju piva. Više od 130 učenika 3. i 4. razreda Starobanovačke osnovne škole Slobodan Savković i njihovi roditelji bili su u prilici da se prethodnih meseci informišu o prevenciji vršnjačkog nasilja i ulozi svih relevantnih institucija kojih se tiče ova negativna društvena pojava. Završna tribina u okviru projekta održana je u velikoj sali Bele zgrade, a tokom realizacije projekta, pored predstavnika centra, škole, policije, tužilaštva i medija, učešće su uzele i poznate medijske ličnosti kao što su Milan Kalinić, Andrija Milošević, Aleksandar Radojičić, Neda Arnević i drugi. Pilot projekat pokrenut je prošle godine, kada je u njegovu realizaciju bila uključena osnovna škola Boško Palkovljević Pinki, a cilj je prema rečima organizatora da se ovakve aktivnosti sprovedu u svih 10 osnovnih škola na teritoriji opštine. Projekat prevencija vršnjačkog nasilja, nasilje nije kul, nasilnik nije drug, realizuje Staropazovački centar za socijalni rad pod pokroviteljstvom opštine u saradnji sa osnovnom školom u Starim Banovcima, policijskom stanicom, osnovnim javnim tužilaštvom i radiotelevizijom Stara Pazova. Sutra, 18. oktobra, zbog planiranih elektromontažnih radova u Starim Banovcima, od 8.30 do 14 sati bez struje će biti potrošači ulicama Zdravka Jekića, Dositejeva, Jovana Kocića, Živana Manojlovića, Mitra Vitojevića, Radnička, Krstina, Pere Ninkovića, Školska i Milenka Pevca od početka do ulice Pere Čobanovića. U slučaju loših vremenskih uslova radovi će biti odloženi. Srpski teniser Dušan Lajović pobedom nad Čehom Lukašom Rosolom 6-4, 6-7, 6-3 plasirao se u četvrtfinale Moskovskog Kren Kupa. U narednom kolu Lajović igra protiv Francuza Adriana Manarina. Kren Kup igra se za nagradni fond od više od 840.000 dolara. Sutra ujutru kratkotrajna magla, tokom dana pretežno sunčano i toplo, vetar slab i umeren jugoistočni, najniža temperatura od 6 do 13, najviša dnevna od 23 do 27 stepeni. Informacijom o vremenu završavamo vesti, vama hvala na pažnji i prijatno.